kao on je malo, znaš, skratio brade, to ona, subhanala, kao nosi nikaba, govori o nepravdi. Kao ne smije to, je zabranjeno to govoriti. Sve je, kaže avret. Pa budi ti muško, izađi, hajde ti reci. Budi musliman ti, budi muškarac. Budi ti taj ređal, ti ćeš reći. Da se sestre ne moraju izlagati. Sve im sad zabranjeno. Subhanala, targutske efekte došle. Ne može žena da vozi auto. Subhanala, kakvi su to kufru, tu ne može. Kako ne može ili kako može? I te kako treba da vozi? Ne smije da radi, subhanala. I te kako smije? I te kako treba? Ko će biti školovan u društvu? Neko kako nego treba i žene? Ko će biti ginekolog? Muškarac je da bude ginekolog. Da operiše žene. Baš je li? Da ide na snimanje, na rengen tamo. Muškarac je li da pregleda da li je nastao rak dojke kao fitna, subhanala. Došli neki davitelji zla na Balkan iz stan arabskih zemalja, tagutski davitelji. Ne, fitna, fitna, subhanala, pa gdje si ti došao? Gdje si ti došao? To su u Krakovsku zemlju, nema šaka muslimana, kaže fitna, ne može izaći, kao golotinja ovu alkohol se toči. Pa što si došao? Gdje si ti došao? Hoće da vrši dal, poziv u islam, da podučava ljude Allahovo vjeri, da poziva navod ljude u islam, ali da su oni prvo svi muslimani, da nema nikakvih grijeha, ni javni, ni tajni. E onda će im on nešto reći. Šta će im reći? Kada se pokora njegova, bit će tagutu. Da kaže da se može nafta prodavati za avione, za tenkove, za podmornice, tagutske, katerske, da mogu prodavati oružje, zemlju otvore, baze, katerske. Sve ono što govore nama, što muče tamo muslimane, zabranjeno to, sve to dozvoljeno njihove zemlje. Sve u svetim gradovima dozvoljeno. Ako se pobuniš protiv toga, ako kažeš to ne valja ili to nije od islama, a ti će havarđu, imamo mi, kaže ulemu, tagutska ulema sve propušta. Ima sve u tim zemljama. Od harama za pojest, za popit, za vidit. Pa čovječe, oni nemaju uopšte u planu program uspostavljanja hilafeta, nemaju program oslobađanja muslimana, ta tagutska mupetska ulema, ti neki imami tamo mešći da, mešći do harama, mešći do nebovi, imami ti tamo. Kad si čuo da priča o problemima islama i muslimana, čovječ? On se hrve kukava samo sa samim sobom. Sebe ne može zadovolji. Kakvi su to ljudi? Pa islamsko društvo, po knjizi Znakovi na putu, koje što je napisao ovaj šejh, ima društvo u kojem vjerovanje predstavlja osnovu okupljanja i u kojem se ono smatra pod navodnim značima kao nacionalnost, znači pripadanje islamskom umetu. To, a ne nacionalizam da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva tog paganskog ubjeđenja. Ja se ne slažem baš s ovim ovakvom konstatacijom. Jes da je islamsko vjerovanje osnova okupljanja, ali svi kafiri imaju svoje vjerovanje. Svaki sistem, svako je društvo bazirano na vjerovanju. Ovi ateisti se pretvaraju, oni lažu, ima razni vrsta tu ateista, raznih sekti ateističkih. Sve su to vjerske države. Sve su vjerske države na svijetu. Svi oni imaju vjeru što vjeruju. Pa ja, ako vjeruje da nema Boga, vjeruje u to da nema. Poziva u to. Drži se svoga nevjerstva. Ne odstupa nikako od toga da vjeruje da nema onoga koji ga je stvorio. Sve su takve države. Kad oni kažu hoće da ostave kršćanstvo, židovi i kršćani, hoće da ostave Bibliju, židov hoće da ostavi židovstvo, da uvode sekularizam, demokratiju, kršćan isto tako, pa neka to njima treba, oni to vjeruju. Oni su takve vjere, oni može to da radi. Kod njih je nacionalizam broj jedan, nije broj jedan kod njih knjiga tamo neka, nešto što imaju. Nije, u njih je nacionalizam. Pogledajte muslimane na zapadu, na istoku. Šta god da uradiš, ti si za njih nekakav tamo stranac, nisi njihove nacije. Pa njima dođu Arapi, kršćani, čovječe. Arapi, kršćani njima dođu. Ja gledao svojim očima, slušao. Tvrde da su pobjegli tamo od muslimana, da su to ovaki, naki. Nema šta, nisu prikačeni na muslimana. Da i proganjaju. Došli, stvarno,
na zapad, kod zapadnjaka, divljaka, govore kako su njihova braća kršćanska, kako njih tamo muslimani proganjaju, nazad, opet ih vrate, mrš, ni papira, ni vizu, ni ništa. I to moćni pare, nazad, svi, lažete kao. Što se tiče njih, kad treba njima, muslimani su sve što kažeš, i još može dodati, evo, samo papir, napiši, mi ćemo prihvatiti. Samo napiši, ispuni. Ne pitati za dokaz, ni za šta. Tuži nas za ono paganstvo, što nima u njihovo vjera, to nema kod nas. Ne samo da nema to u Kur'anu i Sunnetu, nego to Islam zabranjuje. I Kur'anom i Sunnetom. Pa proćeraju te Arape, kao nisam s Arapi. Pa dobro, Arap kršćan, Arap židov, ma ne, nazad. Vidi kako, nacionalizam broj jedan, kakav ti, ako imaš drugu boju kose ili priča sa naglaskom tamo, ma kakav, neće on tebe nikad prihvatiti. Moraš ti kršćinu odvjesiti metar, moraš ti stetavirati zvijezdu tamo čifusku na sve čela, ništa on te ne prihvata. Nisi ti od toga, pa oni su takav, oni su takve vjere, oni su takav narod. Tako da ovu prednost. Pogledajte njihove knjige. Pa naše vjerovanje u istu ravan stavlja i crnog i bijelog čovjeka. Čovjeka crvene i žute kože. I Arapin i Rimljanin, Perzijanac i Avecinac. Svi ostali na zemlji. Svi su ljudi od Adema, alejhi selam. I to problem. Svi su ljudi braća. Po krvi, po porijeklu, po ljudskosti. Svi. Ali to ne znači ništa. Skoro ništa. Na sudnjem danu ne znači ništa. Ali su po vjeri ljudi, prijatelji, samo u islamu. Samo ta veza, vjerska veza. To je najjača, najčvršća veza. A ovo krvna, porodična veza. Nema sa paganima, sa šeitanima, nema veze, sa Allahovim neprijateljima. Ne možeš biti prijatelj. Svi muslimani prihvataju da je Allah subhanahu wa ta'ala gospodar, da se mora suditi po Allahovom zakonu, da se mora boriti, da se uspostavi Allahov zakon, da se mora pokušavati da se uspostavi Allahov zakon na zemlji, da se živi i umire po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, objavi da se samo Allahu robuje. A najbolji su oni koji su najbogobojazni. Kako se bojati Allaha subhanahu wa ta'ala? Pa da činiš ono što ti je Allah naredio i da ostaviš ono što ti je Allah zabranio. Pa su onda ljudi ravnopravni. Pa su onda isti svi pred islamskim zakonom, pred šerijatom. Opet nisu svi isti u islamu. Musliman kriminalac nije isti ko musliman koji je pravedan. Nije isto. Kako će biti isto? Ne bi to bila nepravda. Nisu ista djela. A kamoli hoće on još gore. Hoće da od nevjernika, od pagana, od mrzitelja Allaha subhanahu wa ta'ala, od mrzitelja Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, od mrzitelja Islama i muslimana, da naprave istoga kao onoga koji voli Allaha subhanahu wa ta'ala, koji se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, koji voli Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, voli Islam i voli muslimane. Da i oni budu isti, ne. Pa oni nama ne daju da mi budemo isti sa njima. Ne daju nam da budemo isti. Oni lažu, kakva ravnopravnost. Ako im je stalo do zemlje, što kršćani ne napadnu tamo židove pa im pokradu zemlje. Što tamo ne kradu hindusi od kršćana, što ne kradu od njih naftu. Nego se svi slože da treba od nas, od muslimana, pljačka skras. Tako. A kod nas daj i ostane. Ili nešto da poziva, da podučava ljude propisima hađu kad vodi životinu sa sobom. To se ne može desiti danas, nikako. I to je manja nagrada za tu vrstu hađa. A ne, to propisi. Propisi kako otići na hađ sa životinom ako je vodiš od svoje kuće. Zamisli. To puno interesuje muslimane tamo. Bijeda sirotinja tamo, kako će on povesti sa sobom devu da je zakolje u Meku, tamo iz Kanade, iz Australije, kako on da povede devu sa sobom. Subhanala, kakvi desi i kakva priča. Nikad nema, pa uopšte nema pogleda tu na islam, nije ih uopšte briga. Briga je samo da promoviš u sebe. On će nešto pričati, dolaze će mu ljudi na noge na kolje, on će ih šibat.
on je šejh, on ovako, onako, a ti samo šuti tu. Ko si ti? Po njihovom. Šta ti znaš? Ti si kao nekakav običan musliman. Subhanallah. Tako se nije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ponašao. Nije govorio tako ljudima, da je on Allahov poslanik, a niste niko i ništa. Iako je on bolji od njih. Po svemu, po svakoj osobini, po svakoj karakteristici. Pa i nije ponižavao, nema potrebe za to. Kad govoriš isti ljudi te zavole. Ali ne, kod ovih. Kakvu viziju oni imaju svog mjesta? Evo Bosne, evo muslimana u svijetu. Po pitanju hilafata. Gdje vide sebe za 10, 20, 30, 50 godina? Če li još držiti drsove? Če li početi govoriti istinu jednom? Če li su zamjeli ti kad kafir? Allaha radi. Če li pokušati dovedu šarijet na zemlju? Če li se suprotaviti onome koji ne valja, koji je zao? I će samo gledati kao nalaze greše kod muslimana. Šta god neko radi, ne valja mu to. Subhana, kakva je to zabluda? Vide tamo muslimani, ginu se, ginu, bore se, ubijani, mučeni, da uspostave Allahu pravdu, Allahu zakon na zemlji, da se živi i umire po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pogledi. Oni nalaze greške. Kad rekao je tako, ima to, ocjenio je taj hadis kao dajs, ili ovako nešto. Subhana, kako je šeitan vara. Nalazi samo greške kod muslimana, a kod kafira ništa. Prihvati sve. Kada će da govore o uspostavi šarijata, o odbrani i o oslobađanju muslimanskih svetinja? Kada će to biti njihova agenda, na njihovom planu rane života? Kada? Godinama jedno to isto grupacima dolaze. Brate, sestro, ako 10 godina, 15 slušaš, čitaš neke knjige dersove, i pogledaš sebe, nisi za dersa, nisi za prevođenja, nisi za nekakvog davetskog rada. Batali to, radi neka druga, radi bolja djela. Pretegni sve ljude. Su ulemu. Zalazi se, bori se da bude Allahova riječ gornja, pa ćeš i presjeti sve. Ako nisi za učenja, nije bitno to. Nisu svi, ne moraš ni biti. Možda si za govorenja istine, možda si za rad, zaradiš, pa daš onda muslimanima. Možda si da napraviš nešto. Jel džami, jel školu, jel neke novine, nešto da pokreneš. Nemoj svaki da misli da će biti šejh, svak će nešto govoriti. 10-15 godina prošlo učenje, vidiš da nisi za to, ne možeš. Subhanallah, mijenjaj zanimanje. Idi na nešto bolje, idi na nešto onda što će te Allah subhanahu wa ta'ala već u nagradu dati, što treba više muslimanima. Tako da svi treba ići na jedan šablon. Da su svi ashabi bili šejhovi. Svi bili ulema. Bilo je oni bolji koji su to. Bilo oni koji su bili muđahidi. Da zade se na svaku potrebu islama i muslimana. Uvijek kad treba. Njegova jahalica spremna. On spremna. Ona spremna. Za islam. Allah radi živjeti. I umirati. Pogledaj te što nam dao i savjete. Kako on živi. Kaže, na hudbu dođe, gledaš ga plaće. Treba tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Treba ovako, treba onako. Čovjek najbolji posao s kafirima ima, čovjek voza novo auto, čovjek ima 3 žene i priča, znaš, bogobojaznost, treba ovo ono. Jes, može sve to čovjek imati. I više od toga. Ali da je na halal. Nego sa svakim dobar. Subhanala. Šija mu dođe, on se rukuje s njim, kao gdje si brat. Kao treba dalo raditi. On je na put koji primi islam. Pa šta je sad? Ako je na put što bude musliman, koje djele je sad? Koga sad obožava? I tako sve. Subhanallah. Govori o i govori o takvim stvarima kao treba zahid biti.
Cioè, tu ti ragioni una cosa. Al pricio ima nema. Plaća, io non plaću ljudi kad priča. Dobro je kao što nemamo para, što nemamo i metka, kaže. Allah zna, kaže, možda bi neki od nas bio sad na Havajima. Na Sufani tamo. Jaho, one valove. Subhana. Kakve postavljaju uslove. Kakve teške stvari tovare na islam. Na muslimane. Izmišljaju nekakvu novu vjeru, neke teške stvari. Pići će ti tamo. Pazi se da ne vidi ženu. Bolje ti je pamuk stavi. Nemoj ništa da vidiš. Gledaj u nebo, gledaj zabij glavu dole upod. Toliko je ti priča ženama. Subhanala. A onda on na telefon ode i po 2-3 sata priča časka. A mu reče jedan brat, pa kako to brate ti govoriš? Pa kaže to ja, des, to prvo da mene kaže. Prvo des meni kaže. A onda vam. Sve ono što priča suprotno. Daju je tamo. Program on je uprave kao. On je neki opasan. Čovjek picu nosi. Ne je to sumnjivo kvaliteta. Ne sumnjivo. Znate da nema halala. Kakav? Tu halal dozvoljen je na zapadu ovako. To je čista laž. Pogledajte u zakon tih država. Halal, klađe, kažu, zabranjeno. Evropska unija donijela isto na to zakone. Zabranjeno. Kažu su sve zakon donijeli da je to zabranjeno. I opet dolaze neki muslimani, kao peče te u halal meso. Kako? Pa jes. Upustaje ga u glavu, pa onda zakulje. Pako? Pa nije to halal. Nije to anestezija. Mrtvu životinu prekrat. Nije to anestezija. Anestezija ono kad odeš kod zubara, kad ti daje injekciju, pa ti još živi, nisi umro. Ali ne osjećaš. To je pod anestezijom. Ali to ćemo prihvatiti. Ali ne upusta životinju, ubije struju, mrtva životinja i onda evo ti. Pa to je zato poniženje kad nema šarijata. Kad nema pravde na dunjaluku, nikakve. Nema musliman gdje da zatraži pomoć. Nema kad svi prihvataju. Zakačaju se narodni muslimani po pitanju razvoda. Ne mogu da se dogovore, neće da odu kod muslimana, kod učenog da im presudi po Allahovom zakonu, po pravdi, nego idu kod kafira na sud. Parnice tamo, pred tagutom se sude. Takvi su protekvireni Kur'anom i sunetom. Hoće da im se sudi pred tagutom. Pozovu ga ovako ti je po Kur'anu, po islamu i s tim musliman. Dođi prihvati islam. Dođi prihvati islamski propis. Islamsku regulativu. Allahov zakon. Pokori se šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jok, ode ta vjestica i tuži na sud. Neće taj neki vještac koji je bio musliman, pa kad zatraži da se sudi pred tagutom, kad hoće tagutsku pravu, tagutski i šeitanski zakon, izađe izvjere, posta mušrik, posta murtad. Neće, nego hoće onda da mu kafir presudi, kao nije zadovoljan Allahovim sudom, nije zadovoljan Allahovim zakonom. Tako imamo krpo jedeljeno. Dolazi daja, šejh, dolazi do mešida, 100 kufrova i širkova vidi od svoga vladara, vidi na putu, kufr širka čini. Tagutska vojska, tagutska policija štiti taj kufr širka, sve to vidi. I onda dođe u džamiju mešid i sad će pričati o hadisu. Da li je to stvarno sahih ili nije da se ruke mogu ispod pupka držati. Ili propisi hađa, kako na hađ, kad povedeš sa sobom jahalicu. Od kuće. Subhana. Zaluđen ljudi. Ili stane da provjerava koliko hadisa Ata prenosi od Ibn Abasa. Subhana. To ih kopka u životu. To mu stalo. Da provjeri tamo je li sumećene žena dozvoljeno, je li to vađiv, je li to sunet. To ga kopka koči. A stani muslimana, kakav je islam, kako žive, ništa to. Gdje su prioriteti tu? Nije više ni tevhidu, ni akidu, nije više priča kao. Kakav? Sad se nalaze greške kod muđahida. Kod uleme u zatvoru koji govore istinu. Debili tamo, nepismeni taguti. On će da provjeri, ima svoje savjetnike da mu kažu ko je tu havarđ, ko je tu murđija. Subhanallah. Zamislite ti ljudi tog stanja.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.